Na gradskom stadionu u Šidu odigrano je finale Kupa opštinskog fudbalskog saveza Srem. Poveznički pehar odnela je ekipa Obilić 1993 iz Bukojevaca, a Duško Dević o pobedi kaže sljedeće. Želim da čestitam ekipi napretka iz Bašice na referi i korektnoj igri. Imali smo tokom celog dela, većih dela utakmice, imali smo terensku inicijativu i zasluženo slavili smo. Želimo napretku, puno sreće na nastavku prvenstva. Sam rezultat govori da možemo da možemo više u prvenstvu i očekujemo da će sveći od sljedeće utakmice da ćemo krenemo, znači neki pobjedički niz da uhvatimo. Znači. Ekipa napretka iz Lašice poražena je sa rezultatom 2-0, ali Branislav Čavić čestita ekipi iz Kukojevaca na osvojenom kupu. Po nešto čestitamo ekipi Obilića, mislim da je danas bila bolja, kvalitetnija ekipa. Ok su momci, mi smo pružili svoj neki maksimum, falilo je par igrača iz prve postave, ali to je neka sad trenutna naša realnost. Momcima iz Kukojevaca čestitamo u nastavku takmičenja i to je to. Šta je napredak očekuje dalje? Po nas očekuje teško gostovanje u Bešenovu. Sljedeće nedelje kod nas dolazi ekipa Kukojevaca, tamo ćemo da imamo pravo merilo obe ekipe. Ekipa Obilića osvojila je pobjednički pehar i novčanu nagradu od 50.000 dinara, kaže Dragan Krmar, predsjednik Fudbalskog saveza opštine Šid. Kompletno takmičenje na području Fudbalskog saveza opštine Šid proteklo u najboljem redu. Danas smo dobili pobednika i zaslužen to je ekipa Obilića iz Kukojevaca koja se plasirala u pretkolo kupa na području Fudbalskog saveza Srem, gdje će igrati sa pobednikom kupa grada Sremska Mitrovica. Pobedniku kupa pripadao je pehar i novčana nagrada u iznosu od 50.000 dinara. Želio bi njima da čestita na pobedi i uspeha u daljem plasman takmičenju kao i u prvenstvu. Također ekipi napretka bi želeo puno uspeha u takmičenju. Ekipa Obilića osvojila je i plasman za dalje takmičenje na području Fudbalskog saveza Srema.